jedan od zaboravljenih sunneta poslanika alejhi salatu vesselam jeste da vodimo računa o štednji vode, jer je to sunnet i to je jedan od zaboravljenih sunneta poslanika alejhi salatu vesselam. Kao što vidimo iz ove predaje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naišao pored Sa'da radijallahu anhu koji je uzmao abdest, te ga je upitao: zbog čega ne štediš vodu, o Sa'de? On mu je kazao: Allahov poslaniće, zar treba vodu štediti prilikom uzimanja abdesta? Poslanik a.s. mu reče: i prilikom uzimanja abdesta vodu treba umjereno trošiti. Volev kunte ala nehrin džarije, pa makar se čovjek nalazio ili abdestio na rijeci koja neprestalno teče. Dakle, štednja je od sunneta poslanika s.a.v.